Ako je suditi po prvoj ovogodišnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi održanoj u Inđiji i broju davalaca koji su se odazvali, onda je pred dobrovoljnim davalaštvom još jedna uspešna godina. Akciji se odazvalo 125 Inđijčana, krvi je dalo njih 113, a od tog broja bilo je 6 novih davalaca. Ovaj period godine ipak se pokazao kao pogodniji za akcije dobrovoljnog davanja krvi. Iskustva iz prethodnih godina su da je zima ipak bolji period, kada su ljudi ipak kod kuće, godišnje odmore nisu u toku, ne ide se u polje, poljski radovi stoje i to je jedan period kad imamo više davalaca. Otprilike to možda bude čak i 15-20% nego u drugim delovima godine, ali mi zaista sada nemamo nekih poteškoća sa zalihama. Uspijemo da obezbedimo dovoljne količine i za sada i u ovom periodu je uglavnom i ranijih godina sve funkcionisalo u najboljem redu. Akcije dobrovoljnog davanja krvi omogućavaju da saznate i svoju krvnu grupu. Krvna grupa je opis karakteristika crvenih krvnih zrnaca kod osoba. Dve najvažnije klasifikacije su ABO i RH faktor. Krv se deli na 4 krvne grupe, A, B, AB i nulta. A pored ove podele postoji i rezus faktor, koji je dobio naziv po rezus majmunu, kod kog je i prvi put otkriven. Najviše je krvne grupe A. To je nekde oko 41%, odmah iza nje ili uz rame nulta grupa, to je 39-40%, onda imamo 15% B grupe i 5% AB. Od svih krvnih grupa, odnosno svih ljudi, samo 15% je negativno, RHD je negativno. I problem kada postoji, već je naravno ako se javi potreba sa nekom krvnom grupom koja je još M je rijetka kao što je AB grupa i ako je još RHD negativna, onda se tu malo prave problemi. To je naročito izraženo kada se nam potrebi produkt od krvi, kada se je potrebno obezbediti trombocite, onda zaista treba veliki broj davalaca AB grupe, AB negativne da bi se prikupilo za jednog čovjeka, jer za njegove potrebe treba ući samo u jednom navratu da bi primio trombocite, treba 6 do 7 ljudi. Znači AB negativne koja je izuzetno rijetka. Ovog mjeseca biće održana još jedna akcija i to u petak 16. januara u Novim Karlovcima. Akcija će biti realizovana u prostorijama osnovne škole u vremenu od 8 do 10 sati.